Predlog da se ovaj zakon usvoji do 31. maja pred poslanicima je izneo poslanik Demokratske partije Kosova Zenun Pajaziti. Međutim, protiv je bila poslanica Demokratskog saveza Kosova Melihate Teremkoli, koja je kazala da je nacrt zakona tek prosleđen od strane vlade i da ne može da se usvoji bez detaljne analize. Naglasila je i da su opštine na severu deo Kosova, te da ih ne treba drugačije tretirati. Naravno da podržavam popis stanovništva, ali naravno prema onom zakonu koji se primenjivao i do sada, jer on treba da bude isti i za Srbe i za Albance. Nama nije potreban novi zakon o popisu stanovništva. Podržavam registraciju, ali uz primenu starog zakona koji je isti za sve građane Kosova. Pojedini poslanici su zatražili da se rasprava o ovom nacrtu zakona odloži za narednu sednicu, kako bi se detaljnije upoznali sa njim. Sa takvim predlogom su se složili i predstavnici Srpske liste, koji su nacrt zakona dobili tek kasno sinoć. Poslanička grupa Srpske liste predlaže i podržava gospodina Ismeta Bećirija i gospodina Adema Grobovcija da se ova tačka dnevnog reda odloži i da se ona uvrsti na predsjedništvo. I Nenad Rašić, predsjednik Progresivno-demokratske stranke, smatra da je poslanicima dat kratak rok za usvajanje ovog zakona. Mislim da je previše brzo i mislim da u ovom slučaju ono što nas najviše brine, da li i ako se bude obavio popis na severu, da li se stečeni uslovi u ovom momentu da bude obavljeno onako kao što treba, da će svi biti registrovani. Ako pitate mene za moje lično mišljenje, nisam baš siguran, jer mislim da bi trebalo pre toga pripremiti malo i stanovništvo na severu, omogućiti im informisati ih, za to treba jedna malo duža kampanja, a ne ono da dođe zakon sinoć u 10 da ga mi danas usvajamo. Rašić smatra da se popis stanovništva treba obaviti i u ostalim opštinama sa srpskom većinom. Na taj način bi se, kako kaže, stvorila realna slika o broju stanovništva koji u njima živi. 2011. Srbi, odnosno stanovnici opština sa većinskom srpskom stanovništvom, trpe te posljedice pre svega finansijske, a pored toga i socijalne i druge vrste, jer nije registrovan, odnosno faktičko stanje i broj građana koji živi u tim opštinama nije realan. U opštini Parteš Pasjene je svega registrovano 380 građana. A mi svi znamo i možete vidjeti i birački spisak, možete vidjeti i zadnje izbore koliko je izašlih glasača, da ima bar negdje 2.500 sigurno ljudi koji žive tamo. Zbog bojkota popisa iz 2011. godine, opštine sa srpskom većinom južno imaju budžetskih problema u funkcionisanju. Iako postoji zahtev da se popis obavi u tim opštinama, malo je realno da će do toga i doći. Ministar lokalne samouprave Ljubomir Marić rekao je nedavno da bi mogla da se izvrši realna procena o broju stanovnika koju bi vlada uzela u obzir prilikom daljeg finansiranja opština.